Grenell: zabrinut sam što Kurti ne trpi posljedice. Bivši specijalni izaslanik Vašingtona za dijalog Richard Grenell kritikovao je administraciju Josepha Bidena da uzajamno priznanje ne stavlja hranu na sto ljudima na kimo koji pokušavaju da stvore porodicu. Nama je potreban ekonomski razvoj, to je cilj, a to se nije desilo pod ovom administracijom, istakao je Grenell. Bivši specijalni izaslanik Vašingtona za dijalog Richard Grenell rekao je gostujući u dnevniku RTS da sve strane u regionu treba da pogledaju činjenice kakva je bila situacija pod Donaldom Trumpom i kakva je sada pod Josephom Bidenom. Jasno je da smo mi od implementacije ekonomskih sporazuma donosili poslove mladim ljudima, otvarali granice, došli do haosa i da NATO snage moraju da se umešaju. Ta promjena je Albin Kurti. Veoma sam zabrinut što Kurti odbacuje američke ideje, nastavlja. Da odbacuje evropske ideje, a ne trpi posljedice. To će se nastaviti dok ne bude pritiska od sad, u ovom trenutku nema posljedica, istakao je Grenell.